Gledate centralnu informativnu emisiju Zenica Info. Ovo su vijesti dana. Misija OSC u Bosni i Hercegovini u Zenici organizuje dvodnevnu aktivnost pod nazivom Prevencija i borba protiv nasilnog ekstremizma. Praktična vježba. Na prijedlog Ministarstva zdravstva odobrena značajna sredstva zdravstvenim ustanovama u kantonu. Da li će doći do smanjenja PDV-a na životne namirnice i je li to adekvatan odgovor na poskupljenje? Misija OSCE-a u Bosni i Hercegovini uz podršku ambasade Kraljevine Nizozemske realizuje u Zenici dvodnevnu aktivnost pod nazivom Prevencija i borba protiv nasilnog ekstremizma. Praktična vježba. Praktična vježba je platforma koja okuplja predstavnike institucija sa svih nivoa vlasti i civilnog društva kako bi razgovarali o pristupu zajednice o prevenciji i borbi protiv nasilnog ekstremizma. Današnja aktivnost, praktična vježba o prevenciji i borbi protiv nasilnog ekstremizma se organizira u okviru jednog projekta koji finansira ambasada Holandije u Bosni i Hercegovini, gdje okupljamo predstavnike različitih institucija i sigurnosnog, nesigurnosnog sektora, predstavnike organizacija civilnog društva, medija, vjerskih zajednica, svih vjerskih zajednica, gdje razgovaramo, znači, o preventivnim aktivnostima koje vode ka prevenciji nasilnog ekstremizma u našoj državi. U sklopu realizacije praktične vježbe održana je i panel diskusija na kojoj je razgovarano o najboljim načinima prepoznavanja i preveniranja nasilnog ekstremizma. Mislim da je važno napomenuti da kad govorimo o nasilnom ekstremizmu u Bosni i Hercegovini, ne govorimo samo o odlascima na sirijsko ratište, nego govorimo i drugim vrstama nasilnog ekstremizma, o desničarskom nacionalizmu, ekstremizmu, o etnonacionalizmu, o ljevičarskom, i scenariji po kojima ćemo raditi ova dva dana u stvari su bazirani na ta dva principa i ne govorimo, znači, samo o jednom, nego govorimo o oba. Misija OSCE-a u Bosni i Hercegovini provodi širok spektar programa za podizanje svijesti i jačanje kapaciteta sa ciljem osnaživanja različitih aktera u društvu da adekvatno provode mjere usmjerene na prevenciju i borbu protiv nasilnog ekstremizma. Zenica Info, Ajla Sokolović. Na prijedlog Ministarstva zdravstva, vlada Zeničko-Dobojskog kantona na posljednjoj sjednici odobrila je ukupno 150.000 konvertibilnih maraka kojima je podržala rad pojedinih zdravstvenih ustanova. Potvrdio nam je kantonalni ministar zdravstva, navodeći koje je dobio i za koje namjene. Ministarstvo zdravstva Zeničko-Dobojskog kantona uvijek je imalo spremnost kantonalne vlade da realizuje naše opravdane zahtjeve, a vezane za rad zdravstvenih ustanova na nivou kantona, kojima je u protekle tri godine preko 20 miliona maraka fakturisano, od čega je najviše nekih 16 ili 17 miliona kantonalnoj bolnici Zenica, koja je imala i najveće potrebe, navodi Adnan Jupić, kantonalni ministar zdravstva. Uz ovo napominje da se svake godine nađe prostora da se pomogne rad i ostalih zdravstvenih ustanova, kao što je to i sada bio slučaj, kada je ukupno odobreno 150.000 maraka za pojedine zdravstvene ustanove. Samo na ovoj zadnjoj sjednici mi smo opredijelili, mislim, 90.000 maraka za određene projekte Zavoda za bolesti i ovisnosti, a ostalo su dobili domovi zdravlja, mislim da se radi o Usori, o Zavidovićima, Žepču i još jednom domu zdravlja, ne mogu se sad tačno sjetiti, ali u nastavku ovog našeg mandata ja se nadam da će vlada Zeničko-Dobojskog kantona imati dalje sluha za potrebe zdravstva Zeničko-Dobojskog kantona, da ćemo s tim aktivnostima nastaviti i da ćemo i u budućem periodu imati dobrih vijesti, a vezano za dodatno finansiranje, odnosno pomoć našim zdravstvenim ustanovama. Po riječima našeg sagovornika, Kantonalni zavod za bolesti i ovisnosti dobio je sredstva za razvoj pojedinih projekata iz vlastite nadležnosti, a domovima zdravlja u Zavidovićima, Doboju, Usori i Žepču financirat će se
ili sufinansirati dio sredstava za nabavku potrebne opreme i to. Nabavka defibrilatora, EKG aparata, zdravstvene ustanove iskažu potrebu za određenim aparatima i u zavisnosti njihove cijene mi ili platimo kompletan iznos ili sufinansiramo dio ako je neki skuplji aparat, a ustanova taj aparat koji joj je potreban namiri sredstva iz svoja sredstva, a tamo gdje su cijene nešto znači malo manje, tu u potpunosti vlada Zeničko-dobojskog kantona preko Ministarstva zdravstva iz budžeta finansira te projekte. Za Zenica Info, Vesna Jovanović. U nastavku pogledajte i blok ostalih aktuelnosti koje smo izdvojili za ovaj utorak. Zakazana je 23. sjednica Gradskog vijeća Zenice. Sjednica će se održati u četvrtak sa početkom u 10 sati. Na dnevnom redu je 15 tačaka. Vijećnicima će biti predstavljen izvještaj o realizaciji projekata izgradnje, rekonstrukcije i održavanja cestovne infrastrukture za 2021. godinu. Izvještaj o realizaciji ulaganja u oblasti vodoprivrede za prošlu godinu. Zatim izvještaj o poslovanju privrednog društva Regionalna deponija Mošćanice, te izvještaj o poslovanju Zeničke razvojne agencije ZEDE. Komisija za financije i budžet Doma naroda Parlamentarne skupštine BiH podržala je prijedlog zakona o dopunama zakona o porezu na dodatnu vrijednost kojim je predviđeno da niža stopa PDV-a bude određena u visini od 5% za osnovne životne namirnice, dok bi za luksuznu robu iznosila 22%. Tokom rasprave na sjednici komisije pomoćnik direktora Uprave za indirektno oporezivanje Muhare Mašinović rekao je da ova uprava nije konsultovana prilikom predlaganja ovog zakonskog rješenja ni prilikom njegovog usvajanja u predstavničkom domu. Ovakvim prijedlogom, niže stope od 5% prihodi od indirektnih poreza se smanjuju iznosu od 285 miliona maraka, a sa nultom stopom gubici bi bili oko 400 miliona maraka godišnje, naveo je Mašinović. On je istakao da uprava ni u kom slučaju ne bi bila spremna da primjenjuje ovo zakonsko rješenje u roku od 8 dana. Prema podacima Zavoda za javno zdravstvo u Federaciji BiH u protekla 24 sata prijavljeni su rezultati testiranja 580 uzoraka, od čega je 15 pozitivno na koronavirus. Novi slučajevi registrirani su u Zeničko-dobojskom, Hercegovačko-neretvanskom, Zapadno-hercegovačkom, Tuzlanskom, Posavskom i kantonu Sarajevo. U Federaciji BiH do sada su testirana ukupno 1.267.222 uzorka, a COVID-19 je potvrđen kod 251.135 osobe. U protekla 24 sate u Federaciji je prijavljen jedan smrtni ishod, i to u kantonu Sarajevo. Sa današnjim danom broj smrtnih ishoda na području Federacije BiH je 8.878. Takmičari tekvando kluba Zenica nastupili su na prvenstvu visokom. 12 takmičara je ostvarilo izvrsne rezultate. Osvojili su 8 zlatnih, 1 srebrenu i 3 bronzane medalje. Zlatne medalje osvojili su Dženad Hrustić, Arduana Spahić, Vedat Šehić, Faris Hrustić, Uma Salkić, Davud Pamuk, Sumeira Spahić i Lina Muslić. Srebrenu medalju osvojila je Maja Adilović. Bronzanim odličima okitili su se Merim Džambo, Lila Mujić i Hamza Smriko. U ekipnom plasmanu klub je bio četvrti, Pehar za ekipno treće mjesto juniora, a takmičarka ovog kluba Sumeira Spahić proglašena je najboljom vrtićankom na turniru. Ekipu su predvodili treneri Emir Skopljak, Kenan Kulalić i Eldar Đulan. Na istom prvenstvu nastupilo je 8 takmičara Akademije Jale. Oni su osvojili 2 zlatne, 1 srebrenu i 5 bronzanih medalja. Adina Kobilica i Jamna Nezić su osvojile zlatne medalje. Edin Kobilica je bio srebrni, dok su se bronzanim odličima okitili Anida Cogo, Abdullah Dajić, Hamza Mujanović, Emina Mešinović, Merijem Škulj, dok su ekipu predvodili treneri Jasmin Mujanović i Smir Horić. Selekcije U12 i U16 ragbi kluba Čelik nastupile su na posljednjem kolu prvenstva Srbije za mlade ragbijaše. U kategoriji do 12 godina takmičilo se 7 klubova, gdje su se u grupnoj fazi mladi ragbijaši iz Zenice sastali sa ekipom Žarkova i Starčevo, te ostvarili ubjedljive pobjede.
Nakon toga uslijedila je triler utakmica protiv ekipe ragbi kluba Rad, koja je završila neriješeno 5-5, te su mladi ragbijaši Čelika takmičili se za treće mjesto gdje su ostvarili pobjedu protiv ekipe ragbi kluba Dinamo iz Pančeva. Selekcija do 16 godina takmičila se sa selekcijama Kruševca, Borca i Rada. Na kraju su zauzeli treće mjesto na ovom turniru. Za Sportinfo, Nedžad Glibo. Bila je to centralna informativna emisija Zenica Info. Ostale sadržaje pročitajte i potražite na internet stranici zenicainfo.ba. Hvala za pažnju, ugodan ostatak dana i večeri.